Ana Korakaki, streljačka družina Smederevo, 381 kuna na trećem konkursu. Vice-šampionka Evrope iz Beograda, finalistinja sa poslednjeg svetskog prvenstva, učesnica seniorskog evropskog prvenstva ove godine, šampionka države sa jučerašnjih takmičenja u konkurenciji juniorki. Ana Korakaki je najmlađa učesnica ovog finala. Na četvrtoj poziciji sa 381 krugom, Jasna Šekerić, Crvena zvezda. Jasna je vlasnica 5 olimpijskih medalja, 1 zlatne, 3 srebrne i 1 bronzane. 3 puta je bila svetski prvak, 6 puta evropski prvak, 5 puta pobednik finala svetskog kupa, 3 puta ostvarila svetski rekord, strelac milenijuma. Na mestu broj 5, Brankica Zarić, streljačka družina Kikinda, 370